Najčešće destinacije Tuzlanskom kantonu koje turisti u zimskom periodu biraju su planine na kojima se pokušavaju zaštiti od zagađenog zraka. Jedini nedostatak ove zime predstavljaju nepogodne vremenske prilike bez snijega. Ja bi istakla naše planinarske domove, planinarski dom koga imamo u Kladnju 2, znači planinarski dom, dom Tuzla, planinarski dom Miljakovac, planinarski dom Drenik. Kada je riječ o ovoj zimskoj turističkoj sezoni, moram da naglasim da nažalost vremenski uslovi ne odražavaju zimski ambijent, tako da mi očekujemo... Ovaj Te vremenske uslove, dakle ono, ono fino, bravo zimsko vrijeme sa snijegom, e, kada e, naši turisti i, i naši građani mogu posjetiti e, ski lift Raula, dakle jedino naše skijalište koje imamo na području Tuzlanskog kantona. U odnosu na 2018. godinu u 2019. godini se bilježen je porast turističkog prometa, povećani broj turista koji se odlučuju za turistička putovanja. Prvo moram da kažem da u kontinuitetu naš kanton a bilježi porast turističkog prometa u kontekstu broja dolazaka i broja ostvarenih noćenja, a evo napravit ću jednu paralelu u odnosu na a, znači 2018. godinu kada smo imali 3% više dolazaka turista i 6% povećanja broja ostvarenih noćenja. Dakle, u kontinuitetu ti turistički pokazatelji govore da mi imamo što ponuditi kako inozemnim, tako i domaćim turistima. Iz turističke zajednice Tuzlanskog kantona poručuju da za sve građane postoji određena destinacija koja bi zadovoljila njihove potrebe. Smatraju da će broj turista ove zime nadmašiti broj iz prijethodnih godina.